Prije 10 godina vlasnici malih trgovina i ljekarni našli su se na rubu propasti zbog beskrupuloznih lopova. Kralo se do čega god se stiglo. Nije im preostalo drugo nego da angažiraju tvrtke koje vrše 24-satni videonadzor. To je čak 5 puta smanjilo krađe, iako su lopovi dalje vrlo uporni. Neki su otvorili pravi mali pljačkaški obrt u kojem sudjeluju roditelji, ali i djeca. Zakonski okvir je jasan. Tvrtke koje provode video nadzor moraju se registrirati pri Ministarstvu unutarnjih poslova. Snimke krađi daju na uvid policiji. Nemaju pravo snimljeni materijal koristiti u neke druge svrhe. Na vidljivo mjesto moraju staknuti naljepnicu da je objekt pod video nadzorom. No posljednjih su godina u modu ušle vanjske videokamere. Poslovne, gradske i državne zgrade načičkane su kamerama. I tu je zakon jasan. Prostor oko zgrade je javni prostor. Svi se oni pozivaju na pravo na sigurnost i zaštitu od vandala. Štiteći sami sebe snimaju nas koji u njihove zgrade dolazimo. To se ne sviđa svim ljudima koji žive u ovom gradu. Užasno se poulazi u privatnost čovjeka. Razumljivo je da svugdje ima nasilnika, no oni su u manjini. Štiteći se od njih, menadžeri, gradski i državni službenici štite se od građana od kojih očekuju da kupuju njihovu robu ili da im plaćanjem poreza i prireza osiguravaju osobne dohotke. Kamere tako postaju čarobna granica između njih i nas. Uvode ih u gradske tramvaje. Škole u velikim gradovima odavno su pod video nadzorom. Nastavnici su pitali roditelje, a oni s radošću prihvatili kamere. Njihovu će djecu čvrsto vjeruju, pitomim i korisnim članovima društva učiniti video nadzor. Ali roditelji iz razloga ovog neoliberalnog društva su toliko vremena okupirani i fokusirani na svoje radne zadatke i svoje poslove, da u stvari odgoj djece u prolazu. Oni koji vole kamere ukazuju na primjer Engleska i Londona. Ondje ima najviše kamera na svijetu, a sustav nadzora posljednje čudo tehnike. To se opravdava strahom od terorizma, navijačkim nasiljem te borbom protiv organiziranih i naoružanih bandi. London, ne treba zaboraviti, ima 14 milijuna stanovnika. No kako to biva, pretjerana količina kamera ljude čini ravnodušnim na njih. Alenka Košića, Čičin Šajn, nedavno je bila u Londonu. Pred hotelom u kojem je odsjela došlo je do gužve. Dvojica koja su tukla trećega su to radila ne osvršćući se uopće na tu kameru i dakle nisu imali nikakav strah od te kamere iz dva razloga. Ili su pretpostavljali da kamera ne radi, što je vrlo često slučaj, ili su pretpostavljali da onaj koji je zadužen da nadzire to na tom ekranu, to ne nadzire. Moda uvođenja video nadzora u Hrvatskoj sigurno neće tako brzo prestati. Sviđalo se to nama ili ne, zakonski je sve jasno. Zato kad nešto kupujete u ljekarni ili trgovini ili ulazite u gradski i državni prostor, nasmiješite se. Snimka s video kamere bit će puno ljepša.